ljudi su u musibetima, imaju dvije grupe ljudi, osnovne dvije grupe. One koja je zadovoljna i ona koja nije zadovoljna. Odnosno ona koja se pokori i suzdrži se i strpi se i ona koja to nije. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kod Tirmizije, kaže femen radije felehu rida. Kaže ko bude zadovoljan, njemu pripada Allahovo zadovoljstvo. Omen sehita felehi suht. A ko bude nezadovoljan, ko se ne znam, uznemiri zbog toga, njemu pripada Allahovo nezadovoljstvo. Ili Allahova srđba, bolje kazati. Ko se rasrdi, njemu pripada šta Allahova srđba. Pa stoga nas uzvišeni Allah uči da ne dođemo do njegove srđbe. Kaže, ha? Inna lillahi, alladine idha asabetamu sekalu, inna lillahi wa inna ilaihi rađu. Tako recite o vjernici. Tako recite o robovi moji, pa se neću na vas rasrditi. Nego ću biti zadovoljan. Naprotiv, nagradit ću vas za to što, šta? Što govorite. Zar nije došlo od vas sahiha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, nije od nas onaj ko udara se po obrazima, tako, ko trga odjeću i ko dovi, da, on je pozivan na džahilijetske, one nekakve običaje i slično tome. Nije od nas, nego se treba upravo, jel tako, strpiti u tim momentima iskušenja.